Galina Pavlenko-Perić, profesor muzičke kulture i operski solista iz Požarevca, završila je solo pevanje na Nacionalnoj muzičkoj akademiji Petar Iljić Čajkovski u Kijevu, Ukrajina, u klasi profesora Kolesnika sa zvanjem operski koncertni pevač, predavač. Radi kao profesor muzike i muzičke kulture u Požarevačkoj gimnaziji i osnovnoj školi Božidar Dimitrijević Kozica. Aktivno učestvuje u organizaciji i pripremi svih manifestacija u školama. Bavi se koncertnom delatnošću. Sarađuje sa Orkestrom Ministarstva odbrane Stanislav Tirički i ansamblom Radio Televizije Srbije. Sarađuje i nastupa sa poznatim muzičarima u Ruskom domu, na Golarcu, u Sava centru, Domu garde, kao i drugim dvoranama širom zemlje, a takođe i u radiotelevizijskim emisijama Radio Televizije Srbije. Dobitnica je nagrada na takmičenjima pevača u Ukrajini, gde je osvajala prva mesta. Molim gospođu Galinu Pavlenko-Perić da primi nagradu.